od 3. oktobra idemo novim putem. Vi, Brčaci, koji ste večeras ovdje, poneste jasnu poruku svojim komšijama koji su ostali kod kuće. Da je veoma bitno da izađete na izbore 3. oktobra i za opstojnost samog distrikta Brčkog. Jer ovi kako žele da podijele Bosnu i Hercegovinu, sigurno će početi da dijeli vas. Kako reče Žapo, otiće supervizija. Prava Brčaka i problemi distrikta Brčkog rešavat će se i u Narodnoj skupštini Republike Srpske, i u parlamentu federacije, odnosno parlamentu Bosne i Hercegovine. I zato je svaki glas 3. oktobra bitan, glas za SDP, glas za čovjeka, država za čovjeka, idemo do pobjede za SDP-a.